grada Pirota za 2022. godinu i tom prilikom projektovali prihode i primanja, odnosno rashode i izdatke u ukupnom iznosu od 1.927.777.000. Ovim prvim rebalansom vršimo novo projektovanje visine prihoda i primanja, rashoda i izdataka zajedno sa viškom sredstava ostvarenih po završnom računu iz 2021. godine, tako da sada ukupni budžet iznosi 2.553.438 dinara. Odnosno, izvršili smo povećanje od 32,46% i ovo je do sada najveći budžet grada Pirota. Ukupno ostvareni višak prihoda po završnom računu iz 2021. godine na dan 31.12.2021. iznosio je 627 miliona dinara. Najpre od tog iznosa trebalo vratiti sredstva u iznosu 114.531 dinar u budžet Republike Srbije, jer su to namenski transferi po završetku određenih projekata, a takođe imamo neutrošena sredstva od donacija, takođe po završenim projektima, koji se vraćaju donatorima u iznosu od 2.162.000 dinara. Budžetu, a stručni obrađivač plana je naše javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Rok za izradu plana je 12 meseci, a u skladu sa zakonskom procedurom biće sproveden rani javni uvid u trajanju od 15 dana i javni uvid u trajanju od 30 dana, o kome će biti blagovremeno obavešteni putem lokalnog i dnevnog lista svih strana, sa koje se pokreće izrada planske dokumentacije. Ovaj plan detaljne regulacije se radi na osnovu inicijative radnje za proizvodnju električne energije Super Solar Energy Niš, preduzetnika Luke Dimitrijevića, koja je pokrenuta radi realizacije izgradnje solarne elektrane na teritoriji sela Krupac na katastarskim parcelama 5969, 5970 i 5971/2. Okvirna granica plana obuhvata površinu od 27 ari, a u okviru obuhvata plana je planirana izgradnja solarnog postrojenja za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora, planirane snage od oko 100 kW, rok za izradu ovog planskog dokumenta je 17.219 raznih podnesaka i zahteva koji su upućeni od strane naših sugrađana, državnih institucija, udruženja i upućeni organima grada u obradu i rad, ne samo naravno gradskoj upravi, već i ka gradonačelniku, gradskom veću i skupštini. U okviru poslova koji se obavljaju u odseku za građanska stanja i matične poslove, izdvojio bih naravno poslove vezane za matične knjige rođenih, venčanih, upisa umrlih, takođe izdavanje uverenja o... ...za mirišnja plaćanja u iznosu od 3 miliona, sredstva za kreditnu podršku u iznosu od 700 hiljada, sredstva za posticaj mere ruralnog razvoja u iznosu od 51 milion i sredstva za posebne posticaje od 1.300.000. I usklađen je sa važećim zakonskim propisima i usaglašen sa budžetom, odnosno sa rebalansom budžeta grada. Naime, osnovnim budžetom je bilo predviđeno 8 miliona dinara za realizaciju ovog projekta, rebalansom dodato još 4, tako da je ukupan fond za ovaj godišnji program 12 miliona dinara. Što se tiče samog programa, u prvom delu programa su, da kažemo, uvodne napomene, način, uslovi realizacije samog programa, odgovornosti izvođača, način vršenja kontrole i slično, a u drugom delu programa, ono što je najbitnije, su pobrojani putni pravci koji će se realizovati kroz ovaj program, uz napomenu da će ovaj program biti realizovan u dva podprograma, da tako kažemo, kao što je to bilo. Poplava za vode drugog reda, obuhvaćen je sistem mera, postupaka i radnji u slučaju neposredne opasnosti od poplava, kao i radnji koje su definisane tokom samih poplava, kroz režime redovnog održavanja od poplava, vanrednog održavanja od poplava, vanrednih situacija i sistemom sanacije samih mesta plavljenja. Ovde su navedene i jedinice materijalni i ljudski resursi koji se angažuju u datim kritičnim kriznim momentima. Navedene su i reke koje su prvog reda, to su Nišava
Jerma i Visočica, a sve ostale reke su... Rešenje o prenosu prava javne svojine radi upravljanja i održavanja na trafostanici na katastarskoj parceli broj 4172/2 i 4131/7, katastarska opština Pirotgrad,